Pošta NET će u narednih 6 meseci prestati sa obavljanjem delatnosti operatera kablovsko-distributivnih sistema. Nakon tog perioda, usled tehničke trajne i potpune nemogućnosti pružanja usluga pristupa internetu i kablovske televizije, pojedinačni korisnički ugovori o pružanju usluga će prestati da važe, o čemu će građani biti obavešteni najkasnije u roku od 30 dana pre nastupanja navedenih promjena, saopštili su iz javnog preduzeća Pošta Srbije. Ugovorom o kupoprodaji imovine zaključenim između javnog preduzeća Pošta Srbije, čiji je PoštaNet registrovani ogranak, i preduzeća za telekomunikacije Telekom Srbija, doći će do prenosa svojine sa Pošte na Telekom na elektronsko-komunikacijonoj opremi preko koje funkcionišu usluge pristupa internetu i kablovske televizije, za koje građani imaju zaključen ugovor o pružanju usluga sa Poštom, odnosno za kojim je do sada ispostavljen račun. Podaci o ličnosti, kao i podaci o uslugama na koje ste pretplaćeni, sa iznosom mesečne pretplate, dalje će obrađivati u svrhu realizacije ugovora o kupoprodaji imovine, a u cilju obezbeđenja kontinuiteta u korišćenju usluga multimedijalnih sadržaja i interneta.